Selam aleikum. Mi smo se okupili da pričamo o jednoj od najvažnijih tema za bošnjački narod danas, a to je pitanje, kažem, jedna od najvažnijih tema, a to je pitanje kome treba građanski rat među Bošnjacima. Jel da vi ne vidite nigdje rata, nikakvog nema? Niko ni na kog ne puca. A vidite ili osjetite da smo duboko podijeljeni. Vi vidite kako je podijeljen islamski svijet i oni koji prate, upratili su, do sad mogli su upratiti, kako u tim podjelama ima mnogo, mnogo, mnogo režiranih događaja koji nemaju veze sa muslimanima i naravno nemaju veze ni sa muslimanskim interesima. Podjela Bošnjaka nije bošnjački interes, ali jeste velikosrpski, jeste velikohrvatski interes. Njihov interes je, ako može, i da zaratimo između sebe. Ko što je njihov interes bila autonomija Fikreta Abdića, da padne muslimanska krv u međumuslimanskom sukobu. I ono što jeste obrazac krstaške fundamentalističke politike u islamskom svijetu, taj isti obrazac se sprovodi i ovdje među Bošnjacima. Mi smo danas po nekoliko ideoloških šavova spremni za građanski rat. Danas imamo tu situaciju da u pravosuđu, policiju, medijima i tako dalje sjede velikosrpski i velikohrvatski kadrovi. Sve manje i manje bošnjačkih kadrova. Pa evo, hajde da uzmemo neke analize jednostavne. De mi recite, koji je to bošnjački političar u zadnjih godinu, dvije stao igdje gdje je trebao stati uz Bošnjake? Koji je to bošnjački političara, ima i stotine, otišao da bude s Bakirovom Hasečić kad se briše riječ genocid u Višegradu? Koji je otišao juče u Maoču da kaže šta to radite? Koji je otišao na mnoga druga mjesta i mnoge druge adrese gdje su Bošnjaci bili klevetani, ugrožavani i tako dalje? Gdje je iko da stane u zaštitu bošnjačkog naroda od bošnjačkih političara? Nema ih. A što ih nema? Pa zato što kadrovsku politiku u Bošnjaka vode velikosrbi i velikohrvati. I što oni strogo vode računa da ne dođe neko na poziciju ko smije slobodno govoriti, slobodno misliti, ko se ne plaši nikakvih dunjalučkih parametara, metara i baja. I to je naš problem danas. U takvom problemu gdje imaš defanzivu bošnjačke politike, logično je da imaš ofanzivu dejtonske politike. Šta je cilj dejtonske politike? Koja je velikosrpska i velikohrvatska, dakle usmjerena protiv Bosne i Hercegovine. Cilj dejtonske politike je da ne bude Bosne i da ne bude Bošnjaka. Šta trebaš uništiti da ne bude Bosne i da ne bude Bošnjaka? Kičma Bošnjaka je islam. Islamofobija je apsolutno kvazi demokratsko pravilo ovih prostora. Dakle, kroz islamofobiju, kroz vrijeđanje muslimana, vrijeđanje islama, ti si demokrata u Sarajevu. I Sarajevo je metropola islamofobije u Europi. Kakav Pariz, kakva Danska. Nigdje nije vrijeđan islam kao što je vrijeđan u Sarajevu. Sve to ukazuje da ovdje imaš instaliran jedan sistem koji ide na različite načine ka uništavanju vitalističke supstance bošnjačkog naroda. Dakle, izbiješ kičmu iz Bošnjaka, izbiješ islam. Kad izbiješ islam iz Bošnjaka, izbija se Bošnjaka iz Bosne, jer su Bošnjaci kičma Bosne. Kakva multietnička Bosna bez Bošnjaka? A sad, hajmo se zapitati nad ovim. Nama je stalo do zajedništva. Mi nemamo nikakvih problema sa tolerancijom, nama ne smetaju drugi. Prolazio sam ja kroz Zavidoviće, stoje one čestitke za Božić, za Uskrs, za Vaskrs, stalno to ima na onom mostu.
Znači, evo, mi pokazujemo da mi nemamo problema s njima. Mi možemo s njima. I mi mislimo da oni isto tako osjećaju. Ma šta je njih briga za nas? Hajde se stavi u poziciju Srbina iz Republike Srpske. Šta je njega briga za Bosnu i Hercegovinu? Šta je njega briga za to nešto multietničko? Jer on može bez multietničkog. On zamišlja veliku Srbiju. On hoće sa Srbima. On hoće da nema Drine. I druga je naša priča, jer mi znamo da Bosne i Hercegovine kao našeg državnog prostora nema bez ideje zajedništva. Ali nemojmo imati iluzije da i oni misle tako. A ko su to oni? Pa to su oni koji gospodare Dejtonskom državom. Jer se ovom državom gospodari iz Beograda i Zagreba. Sa idejom, sa ideologijom, započetom između Cvetkovića i Mačeka, Tuđmana i Miloševića, da se ova zemlja podijeli na srpski i hrvatski dio. A kako ćeš je podijeliti ako to imaju Bošnjaci? Pa Bošnjake ćeš uništiti drugim sredstvima tako što ćeš im uništiti identitet. A kičma našeg identiteta je naša vjera. I zbog toga se svih ovih godina ovdje rasplamsava islamofobija. I ti kao proizvod dobijaš činjenicu da najveći islamofobi, najveći mrzitelji islama u Bosni i Hercegovini jesu Bošnjaci. Najveći lavež se čuje od Bošnjaka, dakle rođenih kao Bošnjaka. Oni izmišljaju takozvani islamski terorizam, oni za velikosrpske i velikohrvatske interese ovdje instaliraju što šta i zapravo mi postajemo sa razvojem i razvijanjem tog islamofobijskog fašizma, mi postajemo upravo posljednjih mjeseci svjesni nečeg novog. Jer se to nama šalje konačna poruka i definitivna, hajde da je priznamo, da je Dejtonska država četnička država. Pa gdje da onda to kažemo? Ta Dejtonska država je država Radovana Karadžića i država Ratka Mladića i država onih koji su počinili genocid u Srebrenici. Dejtonska država nije antifašistička država. To nije država po mjeri naroda, građana, tolerancije, čovjekoljublja, humanizma i demokratije. Ako u toj Dejtonskoj državi mogu u istom stroju biti oficiri oružanih snaga Bosne i Hercegovine i četnici. I ako u toj Dejtonskoj državi postoji tajna služba UDBA, SIPA, koja maltretira muslimane, a ne smije mrko pogledat četnike. I gdje to da kažemo? Pa gdje da to bude istina konačno? Pa ko koga ovdje farba? Jel to sad SIPA hoće da se mi plašimo? Pa evo ne plašimo se, bola. Pa nema straha kod nas. Jedini autoritet kod nas je istina. I kraj priče, istina, istina, istina. I mi kad smo na putu istine, mi se ničeg ne plašimo. A nek oni nama pogledaju u lice. Nek dođe taj zubac peti, deseti, nek gleda u lice i nek kaže da oni štite demokratski poredak, da oni štite antifašizam, da oni štite jednako sve narode i građane. Nek kaže da oni ne progone muslimane. Nek kaže da se ne bave sponzorisanjem terorizma tako što ne štite ovu državu od pravog istinskog terorizma, uključujući i prošli 7. februar. Jer se poslije ispostavilo prilikom istrage, ispostavilo se da su u SIPI znali da se pripremaju paljevine, da su znali šta će se dogoditi i da su zapravo oni svojim nečinjenjem, a možda i činjenjem, sudjelovali u pravom, pravcatom imenom i prezimenom državnom terorizmu. To što se dogodilo 7. februara 2014. godine je državni terorizam. Dakle, terorizam u režiji države. Jer država nije spriječila i njena sigurnosna služba i njene sigurnosne službe ostali nisu spriječili teroriste. Dakle, ne radnike. Radnici su izmanipulirani. Nisu spriječili teroriste, obučene teroriste, da popale Tuzlu, Zenicu, Sarajevo, Bihać i tako dalje. I onda to društvo, korumpirano dejtonsko društvo sa raznim nevladinim organizacijama, hašišarskim i drugim, nije imalo snage, jer je korumpirano, da se suoči sa ovim pitanjima. Godina je prošla. Gdje je neki okrugli stol? Pa nije šala, bolan.
zapališ te gradove, zapališ predsjedništvo i da niko ne postavi pitanje, a odakle? Pa bjelodano je odakle. Ne može biti spontano. Gdje to ima da neko bude zatvoren bez ikakvog pravnog osnova? Ima ovdje. Ko stoji iza toga? Stoji SIPA, stoji taj odjel za strance, stoji nekakav Mekić, stoji američka ambasada koja ne da da se Abu Hamza poslije 7 godina pusti na slobodu i to je poruka svima nama. Poruka je da se plašimo. Poruka je da u nama bude strah. Poruka je da mi ne smijemo govoriti. Poruka je da ne smijemo vidjeti istinu. Poruka je da to što vidimo, šutimo. Dakle, što je bilo poslije Drugog svjetskog rata, kad su odvodili muslimane, kad su hapsili bošnjačku inteligenciju, da se šapatom o tome govorilo. To je poruka. Ali, to je ravno smrti, braćo i sestre. To ako ti ne smiješ govoriti to što vidiš, ako se ti ne smiješ boriti za svoje dostojanstvo, za svoja prava, pa tebe onda nema, ti si onda mrtav. I oni upravo hoće to da mi budemo živi mrtvaci. Ljudi bez prava. I naše društvo danas živi u strahu ili u zabludi zbog tih silnih medijskih pritisaka ili u strahu. Postoje ljudi koji to vide i plaše se. Plaše se. A se postavlja pitanje, je li mi na tim pozicijama straha od državnog terorizma u kome sudjeluju državni organi maltretirajući muslimane Bošnjake i favorizirajući i odobravajući velikosrpske i druge terorističke akcije, jer mi u tom ambijentu možemo graditi budućnost. I onda se postavlja sljedeće pitanje. Pitanje otpora. Pitanje da te neko zbog ovakvih riječi uhapsi. Jednog, drugog, petog i opet strah. Jer ti sad, kad digneš svoj glas protiv ovog terora, ti si kao digao glas protiv države. Ali ovo nije država Bosna i Hercegovina. Ovo ovdje što imamo je velikosrpska država. Ovom državom se gazduje iz Beograda, a ne iz Sarajeva. A i to što se gazduje iz Sarajeva, opet se primaju naređenja iz Beograda. I ova država, ta velikosrpska država, hoće da napravi da Bošnjaci nisu bili žrtve genocida, već su Bošnjaci bili teroristi. I hoće da rame uz rame stavi četnike i oružane snage Bosne i Hercegovine. I protiv toga nema ništa ni američka ambasada. Jer američka ambasada i ta njena nova ambasadorca se ubiše pričom o takozvanom terorizmu, takozvanim vehabijama. Maoča ovo i maoča ono. Nikad ni jednom jedinom riječu oni nisu rekli ništa o postojanju četničko-ravnogorskog pokreta, o živom terorizmu, o napadima na džamije, o zastrašivanju povratnika, o apartheidu u kome žive bošnjačka djeca, o tome oni šute. Što znači, opet, hajde kažemo istinu, što znači da oni smatraju da su muslimani bošnjaci bića nižeg reda. Gdje je problem u ovoj percepciji? Problem je u tome što mi nemamo snage da se suočimo s istinom. Mi nemamo snage da se suočimo sa istinom o nastavku genocida nad Bošnjacima, nadašnjim. Sa istinom o tome da Bosnu i Hercegovinu i danas, kao i 92. i 95. razvaljuju oni isti. Ne bi bio uspješan projekat razvaljivanja naše zemlje od 92. i 95. da nije sponzorisan sa Zapada. Zašto? E sad se vraćamo na onu priču o multikulturalnosti. Šta je njih briga za bosansku paradigmu i za to jedinstvo u razlikama i zato što ovdje imaju Bošnjaci, Srbi, Hrvati, Islam, katoličanstvo, pravoslavlje, Jevrejovon. Ma njih to ne zanima. Oni ne mogu u svojoj fašističkoj skučenosti, u svome civilizacijskom debilstvu, oni ne mogu prihvatiti tu civilizacijsku paradigmu u kojoj sudjeluju i ravnopravni muslimani. Njima smetaju muslimani.